Za avgust slobodno možemo reći da je mesec manifestacije, očekuju nas brojne dešavanja već od 2. do 5. Šabački letnji festival, od 3. do 5. Bubijada, 5. 49. Međunarodni šabački plivački maraton Jarak Šabac, nakon toga i nakon ovog bogatog vikenda očekuje nas i regata od Jarka do Šabca, Cerski marš veče kupovine, kao i proslava mišarskih svečanosti. Dakle, veliki broj dešavanja u avgustu za koje smo sigurni da će dovesti veliki broj ljudi u naš grad.